Od 24. do 26. juna 2021. godine u Akademiji nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine održana je 7. internacionalna konferencija Nove tehnologije, razvoj i primjena novih tehnologija 2021. Organizator konferencije je Društvo za robotiku Bosne i Hercegovine. Društvo za robotiku Bosne i Hercegovine organiziralo je 7. internacionalnu konferenciju Nove tehnologije razvoja i primjena NT 2021. koja je održana od 24. do 26. juna ove godine u Akademiji nauka i umjetnosti BiH. Konferencija je i ove godine potvrdila svoj međunarodni karakter i značaj, o čemu najbolje govori činjenica da se za učešće prijavio veliki broj autora iz svih dijelova svijeta. I ove godine nastavljamo sa našom tradicijom, organizacijom velike međunarodne konferencije Nove tehnologije 2021. Ono što je jako bitno da spomenemo, da naša konferencija dobiva sve više na značaju, da imamo učesnike iz 28 zemalja i to preko 450 učesnika sa veoma velikim brojem naučnih radova koji dobivaju sve više na značaju u smislu multidisciplinarnosti i upravo efekata novih tehnologija. Na konferenciji su predstavljena 134 naučna rada iz 28 zemalja sa 456 autora i koautora. Značaj ove konferencije je vrlo veliki zbog toga što je ona, znači što se radovi indeksiraju u jednoj prestižnoj publikaciji, Springerovoj publikaciji koja je indeksirana i u obe najveće svetske citatne baze, i u Scopus, evropskoj bazi, i u svetskoj bazi VOS. Također, zbog tih prestižnih publikacija, kvalitet radova mora da bude vrlo veliki. Moje zapažanje je da u buduće, kao stručnjak iz oblasti ekonomskih nauka, smatram da treba doći do korelacije sa tehničkim naukama i da to može da predstavi neki uspešan put u daljoj nauci. Osim toga, trebam da naglasim da mi je veliko zadovoljstvo što sam videla veliki broj naučnika iz oblasti tehničkih nauka i slušala sam brojna predavanja, tako da su izvršena savremena istraživanja i verujem da ću u budućnosti moje kolege iz ekonomskih nauka da apliciraju i da šalju svoje naučne radove iz ovih oblasti, jer smatram da može da postoji adekvatna saradnja. Značaj ove konferencije je što praktično, jeli, kroz radove koji su prezentirani na konferenciji se potiče razvoj novih tehnologija koje će u budućnosti, jeli, imati sve veću i veću primjenu. Održana je i promocija knjige Mehatronika, modeliranje, simulacija, projektovanje osmorice autora koju je promoviralo petero moderatora. Knjiga je plod jednog istraživačkog projekta između dvije države, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. U pisanju knjige učestvovali su sa tri univerziteta i knjiga je namijenjena prvenstveno studentima koji će proširiti svoje znanja iz mehatronike, a može poslužiti inženjerima, projektantima i svim onima koji se bave mehatronikom i mehatroničkim sistemima. Knjiga predstavlja uvod u industriju 4.0. Knjiga ima 440 stranica sa ukupno 12 poglavlja u kojima su opisani svi bitni elementi mehatronike, dakle od senzora, akutatora, motora, preko različitih ostalih komponenti mehatroničkih sistema, pa sve do projektovanja mehatroničkih sistema koji su predstavljaju završno poglavlje. Knjiga je sigurno jedno vrlo vrijedno djelo koje će biti značajan doprinos razvoju mehatronike. Akademik profesor Isak Karabegović već godinama tradicionalno organizuje odličnu konferenciju koja okupi ne samo eksperte i stručnjake iz Bosne i Hercegovine, nego širom svijeta.
nešto naše dijaspore, a nešto i stranaca koji su prepoznali kvalitet ove konferencije. Mi smo danas u okviru konferencije, prije nego što je počela, imali promociju jedne sjajne knjige, Mehatronika. Ja sam imao čast da moderiram tu promociju, bilo je 5 promotora i svi su se pohvalno izrazili o toj knjizi. Rekli su da bi to trebao biti univerzitetski udžbenik, međutim, po svom obimu, to ne može biti udžbenik za jedan predmet, to može biti udžbenik za nekoliko predmeta ili za skoro čitav jedan semestar, za cijeli jedan studijski odsjek. Knjiga je nastala kao rezultat višegodišnjeg rada i bavljenja ovom tematikom od strane ovih autora i posebno je drago da su neki od promotora naglasili da bi ova knjiga trebala da bude i sastavni dio obavezne literature za studente, bar na onim smjerovima gdje se mehatronika kao predmet proučava. Učesnici su istakli kako je glavni cilj približiti nove tehnologije akademskoj zajednici, proizvodnji te malim, srednjim i velikim preduzećima, jer kompanije neće moći opstati bez implementiranja te tehnologije.